Unis UTL Logošća. Više od 25 godina saradnje sa švedskom firmom SKF. Proizvodi konično valčane i cilindrično valčane ležaje za potrebe domaćeg i svjetskog tržišta. Unis UTL Logošća. Generalni sponzor Hladnjača Zvornik. Telefoni 076 583 973 583 670. Unis UTL Logošća. Više od 25 godina saradnje sa švedskom firmom SKF.